Kralj dama i lovac, izrađen od aluminijuma, mesinga i čelika, deo su šahovske garniture nastale zahvaljujući Lazaru Dimovu i Aleksandru Živkoviću, učenicima tehničke škole. Oni su đaci završne godine smera tehničar za kompjutersko upravljanje CNC mašina. Ja sam zajedno sa mojim drugom Aleksandrom Živkovićem, radim na izradi matorskog rada, to su šahovske figure izrađene od dva materijala, to su mesing i aluminijum. To su osnovne ove figure, a radimo još i sa trvetom i sa čelikom. Mi taj rad, odnosno maturski rad, treba da radimo zadnje dve nedelje kada smo na bloku, a mi to radimo već od negde od sredine prvog polugođa. Zajedno smo, učestvujemo u izradi ovih šakovskih figura. Ja se više bavim programiranjem, dok je Lazar više upravlja mašinom. To učimo već 4 godine i sad napokon imamo priliku da upotrebimo svo to znanje. U radionici za praktičnu nastavu proizvode se ove geometrijske figure složenog oblika. Reč je o maturanskom radu učenika koji su na ovaj način želeli da se zahvale profesoru Darku Božiću na svemu što im je pružio tokom 4-godišnjeg školovanja. Na ovom smeru učenici dobijaju osnovna znanja o mašinama, o neposrednom radu sa mašinama, ali i programiranju najsloženijih geometrijskih figura. U pitanju su šahovske figure izrađene od aluminijuma i mesinga i čelika i šahovska tabla, tako da su ovi klinci, da kažem, od 18 i 19 godina već stasali u prave majstore. Tehničar za kompjutersko upravljanje CNC mašinama jedan je od obrazovnih profila tehničke škole poslednjih 10 godina. Tehnička škola ima mogućnost da se neposredno posle školovanja odmah mogu da zaposle i da rade sa mašinama bez, da kažem, praktične obuke u samim firmama. Inače, firme u Pirotu su jako zainteresovane za učenike ovog smera. Da je tehnička škola upravo ovog meseca dobila novu CNC mašinu, najsavremeniju. Ona je kupljena iz sopstvenih sredstava tehničke škole, a polovinu sredstava donirala je opština Pirot. Još jedna jako bitna stvar, jedinica za upravljanje projektivna, odnosno Ministarstvo Republike Srbije, odnosno Vlada Republike Srbije odobrila je sredstva za kupovinu još dve najsavremenije CNC mašine, tako da je u ovaj smer bit će uloženo preko 60.000 eura, što znači da smer živi i da će privrednici dobiti jako kvalitetne đake, odnosno majstore po završetku školovanja sa ovog smera. Sa dosadašnjim republičkim takmičenjima tehnička škola ima 20 nagrada. Prošle godine ovi učenici osvojili su 2. mesto u Srbiji za CNC mašine.